Ćao, ja sam Anika, doktorantkinja na odeljenju za antropologiju Univerziteta u Pittsburghu I dolazim iz Beograda, iz Srbije. Također sam članica kampanje za organizovane sindikata postdiplomskih studenata ovde na univerzitetu koju zovemo GSOC. Sad, zašto sam ja kao internacionalna studentkinja članica sindikata? Međunarodne studentkinje I studenti su posebno ranjivi na univerzitetu zato što naše vize su direktno vezane za naš studentski status. Administrativne procedure su nejasne za navigaciju I često komplikovane bez adekvatne pravne pomoći. Dodatno, dok radimo na univerzitetu kao međunarodni studenti smo posebno podložni eksploataciji, rodnom seksualnom nasilju, a procedure za žalbe su nam često nedostupne upravo zbog našeg prekarnog statusa. Radi studiranje u manje poznatom okruženju doprinosi već dovoljno stresnom okruženju postdiplomskih studija I kao rezultat mentalno zdravlje međunarodnih studenta je posebno ugroženo I zahteva posebnu vrstu nege koju ne dobijemo uvek. Sindikati u Sjedinjenim američkim državama su pravne jedinice koje putem kolektivnog pregovaranja sa univerzitetima omogućavaju zaštitu radnih prava studentkinja I studenata I predstavljaju jedini način za pravno osnaživanje pozicija svih studenata putem kolektivnog ugovora. U trenutku kada su imigraciona prava u Sjedinjenim državama posebno ugrožena, zaštita koju sindikati mogu da pruže međunarodnim studentima je neprocenjiva. Članstvo u sindikatu ne utiče na vaš vizni status. Pridružite nam se u kampanji za dobijanje našeg sindikata jer mi pripadamo ovde.